Tema hraniteljstvo, koja je dio kampanje Slavimo prijedorske porodice, bila je ono o čemu su predstavnici Centra za socijalni rad razgovarali sa roditeljima osnovne škole u Busnovima. Roditelji za pomenuto predavanje imaju samo riječ hvale, jer kako i sami kažu, veoma je bitno da se ukaže na porodične vrijednosti. Ovo predavanje je bilo jako efikasno i korisno. Smatram prije svega da je porodica osnovna ćelija društva i temelj svake države i svakog društva. Tako da prije svega svi bi trebali da poradimo na tom da nam porodice budu zdrave, prije svega moralno, da na tim principima radimo, a svako u društvu mogao pomoći i na taj način kod hraniteljstva svi koji imaju želju i potrebu. Ja mislim da je to nešto najljepše u životu, znači da su djeca i porodica na prvom mjestu. U Republici Srpskoj veliki broj djece odrasta bez adekvatnog roditeljskog staranja. Zbog toga je, ističu iz Centra za socijalni rad, ovo jedna od važnijih tema o kojoj često govori. Mi negdje iz dana u dan smo prepoznali da nedostaju nam nove hraniteljske porodice zato što postoji potreba da prilikom izuzimanja da li djece ili potrebe za zbrinjavanjem odraslih da tražimo porodice koje će brinuti o istima zato što negdje i trendovi u svijetu, ali negdje mi iz prakse znamo da je bolji vid hraniteljska porodica smještaja, znači smještaj u porodicu nego u institucije ili domove, tako da iz tog razloga zaista radimo na tome da prikupimo što veći broj porodice koje bi mogle odgovoriti na potrebe tih naših korisnika. Kampanja Slavimo prijedorske porodice sprovodi se od 11. do 19. maja. Sve je organizovano u sklopu Međunarodnog dana porodica koji se obilježava svake godine 15. maja.